I poštovani gledatelji YouTube kanala Zenge TV-a, dobrodošli nazad na Evropsko prvenstvo penalima. Završavamo grupu D i utakmicom Holandija, Francuska igramo sada utakmicu. Već biti Holanđani. Evo ga, Holandija, Francuska. Pobjedili Francuska. Pobjedili Holandija, Holandija je prošla. Francuska, to će biti na bitke. Snijeg. Neke malo. Prvi je Robin van Persie. Siguran. Vodi Holandija 1-0. Robin van Persie. Olivier Giroud za Francusku. Francuska maši prvi penal. I Olivier Giroud maši penal. Sjedi Huntelaar, Schalkeov momak. I on je promašio, nevjerovatno. I on je promašio. Martral za Francusku, za Frank Reich. I zajebo je Silesena. Vodi 1-1 je trenutno. U Milanu. Memphis Depay. Brani Hugo Lloris. Antoine Griezmann iz ove, pomozi me reći. Promašivaj Antoine Griezmann. I dalje 1-1 po 2 penala, obe su reprezentacije. Emanuelson. Ujoj. Matuidi, igrač Pariza. Dva jedan. Schneider nikad nema šipena. Evo i sad je to dokazao. 2-2. Bravo za najboljeg momka. Pogba. Zabijel. Francuska je pobjedila Holandiju. I može se. Tako je. Francuska pobjedila Holandiju s 3-2. Doviđenja. Doviđenja i vidimo se na utakmici Republika Irska-Danska.